الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, prošli puta govorili o znanju. I nismo završili, pa ćemo nastaviti. Bilježi imam u Tirmidhi u svome sunenu hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, obratite dobro pažnje. Men seleke tariqa jel temisu fihi ilma sehel Allahu lehu tariqan ilal dženne. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko bude izašao na put, tariq je put, يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا. اللمس jeste dodir. Ali ovdje dodir da bi kaže na tome putu naučio nešto znanja. يَلْتَمِس, što bi rekli mi, makar nešto da nađe na tom putu. Kad krene da traži to znanje, makar nešto da se okoristi. Makar. سَهَلَ اللَّهُ لَهُ طَرِيقًا ila al-dženne. Allah dželešanu će takvom insanu i osobi olakšati put ka džennetu. Ovo je rivajat kod imama Tirmidhija u njegovom sunenu. Dodatak kod imama Muslima u njegovom sahihu kaže sehelallahu lehu bihi tariqan ila al-dženne. Allah će, kaže, njemu olakšati zbog toga što je izašao da traži znanje put ka dženetu. Sjećate se prošli puta da smo rekli na rivajet kako bilježi Ibn Abdul Berr u svome dijelu Al-Džami' gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao talebul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Traženje, kaže, znanja je obaveza svakome muslimanu. Pa smo govorili o tome rivajetu. Ovdje nam je došao sad ovaj rivajet da onaj koji bude izišao na taj put da traži znanja, njem će Allah dželešanu zbog toga što on izišao na taj put olakšati put ka džennetu. Kažu islamski učenjaci kada oba dva rivajeta uzima i kaže ovako: obavezno ti je izaći da tražiš. Obavezno je svakom muslimanu da izađe traži znanje. Ali nije mu obavezno da Allaha dželešan da mora da ono što je izašao traži da nauči. Nego se od njega traži izađi, probaj, pokušaj. I što god nađeš na tom putu, makar malo, sa tim malo što si ti uradio, bit će ti olakšan put ka džennetu. Između ostaloga kažu islamski učenjaci sehelallahu bihi sehelallahu lehu bihi tariqan ila al-dženne, kaže Allah će njemu olakšati zato što je on izašao da traže znanje put ka džennetu, odnosno da će mu olakšanje prilikom rađenja dobrih djela, a klonjenja loših. Bilježi imam Bukhari u sume sahihu gdje kaže Allah poslanik sa sallam, ovaj hadith dolazi od Muavije, gdje kaže Allah poslanik sa sallam, men yuridi Allahu bihi khayra yufaqihu fi dini. Kome Allah jalešanuhu želi khayra, dadne mu da ga nauči ili poduči ga čemu? Ispravnom razumijevanju vjeri. Ne da ne zna sada,
ako budem izostavio ili onaj nešto od ruknova namaza, šta treba da radim? Da li da činim sehvi seždu ili moram ponovo klanjati određeni rekat ako se izostavio nešto od ruknova? Ovo nema niko opravdanje. Zašto? Zato što su kad islamski učenjaci govore po pitanju ovo kad se kaže obavezno musliman da nauči ili da izađe traži znanje, kažu koje je znanje mu je obavezno naučiti, kažu ono što bez njega ne može da bude kao vjernik. Vajibat ili faraid. Namaz. Moraš poznavat, tevhid moraš poznavat, namaz moraš poznavat, post moraš poznavat, propise post. Zekat ako imaš novac, hađ, propise hađa ako ćeš na hađu. Mora se znati. A pogledajte koliko ljudi danas tu. Ne zna. Čak i oni koji govore da su neispravno menadžeri. Pitate pitanje koje u nekadašnje vrijeme bi se zastidio pitati nas da pita. Braćo, ima jedno dijelo, zove se Muđalise, El Muđalisetu. Napisao ga je Ebu Bekr Ahmed ibn Majmun. Poznati od islamskih učenjaka haditha, da na kutni ga ocjenio slabim, međutim, ostali islamski učenjaci su onaj. Napisao je jedno dijelo vrijedno, jako vrijedno. Ima puno slabih rivajeta kod sebe. Međutim, navodi tamo nama jedan rivajet od El Fudaila ibn Iyada, koji je rekao: Ma ahadun min al-ulama illa fi wajhi nadra. Kaže, nema ni jednog islamskog učenjaka da na svome, kaže, licu nema nadre. Šta mislite, šta je nadra? Wujuhun yawma idhin nadira. Toga dana će, kaže, lica biti ozarena. Ozarenost lica. Ali mnogi ne znaju šta je ozarenost. Šta je ozarenost? Šta mislite vi? To je specifična vrsta blistavosti. Koja nije poput sjelice. Ali ima svoju određenu privlačnost ili ima nešto na čovjeku sa kojim se prepoznaje da ovaj insan od učenih ljudi. Vjerujte mi, braćo moja draga, znam za jednog od svojih profesora, Jahja Dahlela. Njega smo znali, mislim, kada pogledamo naše profesore na univerzitetu koji su bili na šarijatu tamo, ono kad sjede zajedno ili hodaju zajedno, njegovo lice je odstupalo od svih lica njihovi. Sve doktori. Ali njegovo lice je odstupalo od svih tih lica. On je bio mufesir. I predmet tefsira smo učili između ostalo kod njega. Doktorat je napisao na tefsirskoj znanosti. I odbranio ga. I doktor imao je tada, sjećam se, oko 65 do 70 godina imao. Vako mi je govorio, kaže, čim ustanem, kaže, džuz jedan ja proučim. Čim ustanem. Prije nego što se vratim, bilo čega. Džuz jedan, kaže, ja vratim. Džuz jedan. 20 listova. Ali njegovo lice, vjerujte mi, je odstupalo od svih ovih koji su bili tu. I koji smo mi smatrali da su bolji od njega. Ali njegovo lice je bilo posebno. Ovo kaže Al-Fudail ibn Iyad. Kaže, nema nijednog islamskog učenjaka ili učenjaka kome Allah Dželešan dao nešto znanja, a da nas ome, kaže, lice nema u nadru. Specifičnu neku blistavost. Neću reći da su blistavost ili ozarenost. Zašto je rekao ovo, kaže on? Zato što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ste sad dobro ovo kaže. Ovo svako od vas može ima. Zato je što kada je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj rivajt bilježi Ahmed u svom Musnedu, Ibn Hibban i Darimi se vjerodostojno lance prenosilaca. Kaže, nadara Allahu imra'an. Semi'a minna haditha.
Fabelegahu kema sami'ahu. Kaže, nadar Allahu imra'an, nadara, opet dolazi. Allah, kaže, učinio blistavim lice čovjeka, koji kad je čuje od nas hadith, ovo kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a zatim da kaže, prenese nekome kao što ga je čuo. Zatim ga prenese kao što ga je čuo. Ovo je dova Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem za svakog onoga koji bude šta? Čuo za neki hadith od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a zatim ga uradi šta? Prenese ga onako kao što ga naučio ili čuo u rivajetima koji je zapamtio. Je li teško zapamtiti hadith? Evo, nadar Allahu imra'a. Sami' minna haditha. Je li teško? Teško je za onoga koji tek počinje. I za onoga koji još nije krenuo tim stopama. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, kad insan krene, otvoramo. Sad zamislite koliko je islamskih učenjaka danas koji postoji, koliko haditha su izrekli. Koliko su haditha prenijeli. Onako kao što su došli od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah dželešanuhu, braćo moja draga, kad govori tamo o onima koji znaju i onima koji ne znaju. Hel jestevi alladine ja'lamu walladina la ja'lamun. Kaže Allah dželle šanuhu, zar mogu biti jednaki? Zar mogu biti isti? Ili nisu nikako jednaki niti isti? Oni koji imaju znanje i oni koji ga nemaju. Ovo su islamski učenjaci uporedili sa ajetom i kaže Allah dželle šanuhu, la yastavi ashabu nari wa ashabu al-jannah. Nisu, kaže, isti nikako stanovnici vatre i stanovnici dženeta. Sad ćemo se vratiti na ovo. I ko što kaže Allah dželešanuhu, efe neđal muslimine kel muđrimin, ma lekum kefe tahkumun, kaže, zar ćemo učiniti da budu jednaci muslimani i oni koji su grešnici i nevjernici? Šta je vama kako to prosuđujete? Nikako ne može biti jednak. Pa kažu islamski učenjaci, kako, kaže, može biti jednak stanovnik vatri i stanovnik dženeta? Kako može biti jednak musliman i pokvarenjak i nevjernik? Nikako. Također, kaže, ne može biti jednak onaj koji je nešto naučio i zna u odnosu na onoga koji nije to isto naučio i to isto ne zna. Blagodat i znanja ne mereš nikako i prebrojati. Ali insan neće da uči. Je na učenju treba sabura. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu koji bilježi Khatib al-Bagdad u svom tarihu Bagdad i bilježi ga sunen al-Faqih al-Mutafaqih. Evo gleda kod nas. Šejh Albani ga ocenio sa Hasan al-Ghayri, tako i sođe Hafiz ibn Hajar i drugi islamski učenjaci, zato što odlazi sa više različitih puteva. Ja ejuha nasu, innama al-ilmu bit-ta'allum. Kaže, o ljudi, znanje se dobija samo sa ta'allumom. Šta je to? Šta je ta'allum? Učenje. I to da što kažu, dobro, dobro onu stolicu. Nema govora. Ne samo doći malo i gotovo. Jo, 18 sati ili 15 sati ili 10 sati kad učiš, da provedeš sa tim. Kad uđe vrijeme da se uči. Ili 2 sahata. Ili sahat dnevno. Ili pola sahata dnevno. A koliko se sati dnevno potroši u beskorisne stvari? Braćo moja draga, ja znam za islamske učenjake koji ne spavaju po 3 dana. Ljude znam. I učio pred njima. Po 3 dana znali bi da ne spavaju. Šta mislite zašto? Zato što on voli da ne spava.
ne može da ne spava, jer ga tjera ono što je zapamtio, mora ga obnoviti, mora ga ponavljati, mora širiti, i zato što tamo predaje na fakultetu, zato što tamo ima dersove, zato što nema kada spava. I tog čovjeka sam vidio ponovo neki dan na jednoj od predavanja preko onaj, na jednoj televizije satelitski, vidio sam ga drži predavanje. Nisam ga vidio godinama. Ejna. Znam da jedan puta onaj branio doktorsku disertaciju i nije spavao 3 dana i 3 noći nikako. 3 dana i 3 noći nije spavao nikako. Innama al-ilmu bit-ta'allum. I znanje se kaže, postiže samo sa upornim učenjem. Upornim učenjem. Svako od vas, braćo, sada krene učiti. Vidite, znate kad smo krenuli sa hifzom Kur'ana i sa hifzom haditha i sa arapskim jezikom, na početku svi ko neki teret. I sa sufarom, kogod je krenuo. I sa težidom također. Ali kad insan provodi vrijeme, svaki dan da provede samo određeno vrijeme, olakšavati se. Olakšavati se. I znanje se ne može dobiti od jedan put. To zaboravte. Niti da sanjaš nešto pa da ti je došlo znanje od jedan put. Toga ne ima, braćo. Nego znanje dolazi s čime? Sa upornim učenjem. Imam Buhari, braćo moja draga, je u sobe sahihu naslovio jedno poglavlje, mi smo to spominjali, a samo ćemo ovako da bacimo sad malkice zraku na to. Naslovio je poglavlje jedno, između ostalo da kaže, al ilmu qabla al... Zna li ovo poglavlje neko od vas? Znanje prije djela. A? Znanje prije djela. Qabla al qavli ve al ameli. Znanje prije govora i prije djela. Znanje prije govora i prije djela. Insan koji nema znanje ne smije prednjačiti u govoru niti u djelu. Insan koji nema znanje ne smije prednjačiti niti u govoru niti u djelu. Jer sve što budeš rekao može biti neznanje i što budeš uradio može biti pogrešno. Kad se budeš naučio znanja, onda možeš i da govoriš i možeš da praktikuješ. Jer to što govoriš i praktikuješ jeste potkovano čime? Znanje. Ovoga, braćo, danas kod nas nema. Kako nema, sad ćete da vidite. Islamski učenjaci su, braćo, govorili o jednom... O jednom meseli zove se ili poglavlju fiqhul vaqi'a. Ili propisi koji se vežu za stvarnost u kojoj se čovjek nalazi. Shodno vremenu, situaciji, prostoru. Kako da iznađeš jedan propis shodno kuranskim tekstom ili hadijskim tekstovima u nekome vremenu i nekome prostoru. Ili situaciji. Jedni se varaju pa kažu ovaj fiqhul vaqi'a jeste kada je savremenog tipa. Niko kaže ovome nije govorio prije. Naproti, braćo, o ovome govorio Ibn Qayyim al-Jawzi. Evo, tu smo donijeli u ovom sve dolu. Iram vaqi'in, mi ćemo to navesti taj citat ako bude bilo vremena. Što znači, braćo? Iznjedravanje rješenja shodno teškoći te gobi i situaciju u kojoj se na čovjek ili narod nalazi. A da ne budeš promašio hukm. Da ne promašiš propis. Izvedeš rješenje, fiksko rješenje, izvedeš iz tekstova, a nisi se ogriješio od naređenja ili zabron do Allaha Đelešanu. Ovo ne mere svako. Dokaz ovo me svemu, braćo, sad da vidite kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao. Vi znate kad su bili u mekanskom periodu, da im je bilo teško ili lahko. Teško bilo. Proganjali, udarali, isterivali, zabranjivali. Nije mogao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dođe da klanja u Mesdžidul Haramu danas kod Kabe nije mogao doći sa kućom. Crijeva su od ovaca na njemu leđa
bacali kad je bio na seždi. Neki od ashaba koji su primili islam, da je htio da dođe tamo da klanja kod Kabe, izudarali bi ga. Šta im kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je vidio teškoću u kojoj se nalazi? Je li im rekao, hvatite se sablje? Jer tada je, braćo, sablja bila jedno od najvažnijih oružja. Sablja, koplje i luk. Nije bilo automatskog oružja, niti tenkova, niti aviona. Sablje su bili. I svako je gotovo tada posjedovao nešto od ovoga. Niti je Allah Đelešanu njima tad propisao propise o borbi. Niti je Allah poslanik sa osam njihar njima govorio, slušajte, teško, ne mere se više, hajmo, pa šta bude, bude. Šta im je rekao Allah poslanik sa osam? A ne, kaže, on ima ovako. Idite, kaže, u Habeš. I selite se u Abesiniju. Kaže, zaista se, kaže, u njoj nalazi Melikun la yuzlamu indahu ahad. Kaže, niko kod njega nije, kaže, nasilje, niko kod njega nije nepravdu kakvu stekao. Naprotiv, kod njega šta? Pravedno vlada. Kršćanin. Kršćanin. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je vidio stanje u kojem se nalaze on, njegovi ashabi, i oni koji ne mogu to da podnesu, slabašni, nejaki, kaže njima on šta, ova rivajt bježi Ibn Hišam u svojoj siri, šeha Albani od sini vrdostorima, u fiqhu sira od Gazali. Kaže, selite se, kaže, u Abesiniju, kaže, tamo ima vladar, niko kod njega nepravdu nije našao. Sve je pravda. Nije im rekao, uradite ovako, uradite nakon, pa da budu katastrofalnije posljedice, nego kaže šta, shodno situaciju koju živimo, shodno pritiscima, shodno stanju, uradite tako, tako i tako. Pa su se iselili. Znači. Druga situacija, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je poslao Mu'ad ibn Džebela u Jemen. Šta mu kaže on? Ibn Abi Buhari u svom sahihu, šta mu kaže? Inneke te'ti. Ti kad dolaziš narodu ehli kitaba, kršćanima, pa neka ti bude ono prvo što ćeš ih pozivati da drugog božanstva mimo Allaha nema, wa anni rasulullah, da sam ja Allahov poslanik. Braćo, on nije poslanik, sam sam rekao tek tako. Prvo mu kaže, ti dolaziš narodu takvome i takvome. Ovo govori o tome da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poznavao situaciju u kojoj se živi, u kojoj se nalazi i šta je oko njega. Dolaziš kršćanima. Nemoj da bi radio skrova pa do temelja, nego radi od temelja prema krovu. Prvo što će sa njima da radiš jeste pozovi ih da ne ima drugog božanstva mimo Allaha i da sam ja, kaže njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nije im rekao, propiši džiziju njima odmah, niti im je rekao, beri poreze odavde, niti im je rekao, protiraj ih odavde, niti je rekao, zarobi oni odavde, niti sruši im crkve, niti, ne, nije im to govorio. Nego kaže, dolaziš kršćanima, priprema mu teren, šalje ga tamo, poznaje situaciju, poznaje okolnosti. Ovo se zove fiqhul vaqi'a, poznavanje stvarnog stanja po pitanju izvlačenja propisa. Ejna. Ibn Qayyim al-Jawzi, braćo, govori o ovome, ovoj meseli. Nećemo citirati, samo ćemo ukratko ovako da vam prenesemo. U prvom tomu Iramu Maqai, između ostalog, gdje on kaže, vladar i pravnik ili muftija neće moći iznaći pravno rješenje nikada, ili pogriješit će ga, ukoliko ne bude poznavao, između ostalo, kaže, dvije stvari. Između tih dvije stvari, kaže, šta? Fiqhul vaqi'a, stvarno stanje u kojem se nalazi. Čime si okružen? Ko je oko tebe? Ko je sa tobom? Jesi jak? Jesi slab? Da li da se radi o pojedincu, da li da se radi o grupi, da li se o državi? Zato Allah poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kako kažu islamski učenjaci, to navodi šejh Ibn Tejmije, kaže,
znao bi ratovati sa jednom grupom ljudi, mušicima, a sa, kaže, istom grupom mušicima na drugoj strani bi, kaže, imao sa njima šta? Ugovore. Trgovao, poslovao, što bi rekli mi. Sa jednom grupom Kurešijama šta radi? Ratuje. A sa mušicima, recimo, Jemame ili ostalog dijela, ugovore određeni sa njima sklapa i oni ih ispoštuju. Svatate o čemu se radi? Zato što se svaka situacija veže za stvarno stanje u kojem se nalazi. U ovoj meseli mnogi danas pogotovo griješe. Što ne uzimaju u obzir situaciju u kojoj se insan nalazi. Ti dobiješ šerijatske tekstove, jedne, i kad ih dobiješ ti bi rekao, nema, idemo samo ovako, glavom kroz zid. A postoje šerijatski tekstovi također, da li iz Kur'ana, da li iz haditha, koji pojašnjavaju ovaj tekst koji si ti uzeo, smatruo ga samo ovako. Vam ga decidno pojašnjava. I to su govorili islamski učenjaci kada govori o izučavanju kuranskih znanosti. Šta su rekli? Kažu, Allah Đelešan nekada na jednom mjestu samo spomene u par rečenica, ali par riječi nešto. Na drugom mjestu čitavu priču o tome govori. Čitavu priču. Ako se zakačeš i samo za ono što je spomenuto nešto, a za postavi si priču kompletnu, nećeš se koristiti. Nećeš se koristiti. Kolika je, braćo moja draga, važnost izučavanja i traženja znanja? Govorimo sad ovaj rivajet. Od Jahja ibn Kathira, koji kaže, između ostaloga, ovo navodi Hatib al-Baghdadi u svome djelu al-Faqih al-Mutafaqih, se vjerodostojnim lancem prenosio, se je rekao. Kaže onako, ta'limu al-Faqih salatu, وتدريس القرآن صلاة. Kaže, istraživanje, izučavanje, kaže, fiqha, islamskog prava, jeste, kaže, namaz. I također, kaže, izučavanje kuranskih znanosti, kaže, šta? Namaz. Što je rekao ovdje? Šta mislite? Zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je upitan, o Allahu poslanice, kaže, ovaj rivajet navodi Buhari, koje je drež Allahu dželešanu najdraže djelo? Šta je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme? As-salatu ala waqtiha. Kaže, namaz u njegovome šta? Pravom ili prvome šta? Vremenu. To je najdraže djelo Allahu dželešanu. Ovdje ovaj Ibn Kathir kaže, Ibn Kathir kaže šta? Ta'limul fiqhi salatu. وَتَدْرِيسُ الْقُرْآنِ صَلَاتُ. Kaže, izučavanje Allahove dželešanu vjere u propisima jeste namaz. Ima propis i stepen namaza, vrijednosti. I također kaže, izučavanje kuranskih znanosti, tefsira i ostaloga, kaže, između ostalog jeste namaz, odnosno ima propise stepena namaza. A mi, jok, ne samo mi, mnogi drugi dali su, znači, sebi privilegiju da izučava ono što on hoće da izučava i kako on hoće da izučava i da shvata nad trasom koju su trasirali islamski učenjaci. Sad ćemo ovdje, inša Allah, pa ćemo nastaviti